Λεγνά νιέι τρίσνο, ύβο μιέ κύβιε κό. Τον δεσπότην, κερδιέρια ημών, κύριε φίλοτεν, εις πολλαίτη δεσποτά, εις πολλαίτη δεσποτά, εις Тескобе, Господу се помолимо. Заштити, спаси, помилуй, сачувай нас Боже, благодаћу Твојом. Поменувши пресвету, пречисту, преблагословену, славну, владичицу нашу, Богородицу, увек Дјеву Марију, са свима светима, сами себе, једни други, сав живот Твој, Христу Богу предајмо. Sada i uvek i u vekove vekova. Небесо, повједају славу Божју, творенје же руку Јего возвјешаје Тве. Возвјешајет разум. Молитвами, Богородице,
zemljo i zide vješanje ih, i v konci seljenja glagoli. Sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi, pomiluj. Pomenuvši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu, i uvek Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni drugi sam život svoj, Hristu Bogu predajmo. Moći Tvoje, carstvo, sila i slava Otca i Sine, Svetoga Duha, sada i u veke, od sve vekove, vekova. Amin. Uslišit ja, Gospode, pečali, zaštitit ja imja Boga Jakovlja. Se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi, pomiluj. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu, i uvek Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni drugi sam život svoj,
Hristu Bogu predajmo. Tebe, Gospod. U vekove vekova. Amin. Gospodi, siloju Tvojeju vozveselit ja car, i ospaseli Tvoje, vozradujec ja zjemom. Blagosloven jesi, Hriste Bože naš, tiže premudri lovci ja. Blagosloven jesi, Hriste Bože naš, tiže premudri poslavi me duka sjatano i tjemi olovnjej senjenuju čelovjeko ljubče slavo temje. Jako predvarin jes jego blagoslovenije blagostini, položil jesi na glavnje jego vjenec, od kamene čestna. Blagosloven jesi, Hriste Bože naš, i že premudri lovci ovdjej, nis poslavi me duha svjatano, i tjemi ulovnjej, senjenuju čelom je konjupče slava temje. Premudrost smerno stojno voznesi sja Gospodi siloju Tvojeju, vospojem i pojem sili Tvoja. Gospodi, siloju Tvojeju je ja. Vozneši, siloju Tvojeju je Blagosloven jesi, Hriste Bože naš, i že premudrilo lovci ovdjej, nis poslavim duha svjatano. Gospodi spasi blagočestivija. Gospodi spasi blagočestivija. I usliši mi. Zogodenstveno je i mirno je živije, zdravije že i spasenije, kroz je blago je pospješenije, na vragi že pobjedu i odoljenije, i sohrani je go na mnoga janeta. Mnoga janeta.
najvisjašenjejšemu i visokodostojnejšemu gospodinu Ilarionu, Božijejo milostio pravoslavnomu episkopu Timočkomu, mnoga ja ljeta. Svet Bože naš, i Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek. I u vekove vekova. Posjeti vinograd seju tvrdi, jego žena sadi, desnica tvoja. Jeli si vo Hrista kresti stesja. Kirije, kirije, piv lepsone i sure nuke ide, je piske centi na belom tavtin, je katarti septin. I ne pitaj se, idek si jasu. Je li cimo Hrista kresi stresja? Gospode, gospode, pogledaj sa neba i vidi, i posjeti vinograd ovaj, utvrdi ga, koji zasadi desnica tvoja. Do Hrista obleko stresja, Osio zemljo i zide mješanije ih, i konci se njeni, ja glagoli ih.
mudrost. Čitanje iz dela svetih apostola. Pazimo. U dane one, kada se navrši 50 dana, bijaku svi apostoli jednu dušu na okupu. Jedan put nastade šum sa neba kao hujanje silnoga vetra i napuni sam dom gde oni seđaku i pokazaš im se razdeljen jezici kao ognjeni i siđe po jedan na svakoga od njih. Ispuniše se svi duha svetoga i stadaše govoriti drugim jezicima kao što im duh davaše da kazuju. A u Jerusalimu boravljaju judeji, ljudi pobožni svakoga naroda koji je pod nebom. Pa kad nastadela kuka, skupi se narod i smete se, jer svaki od njih slušaše gde oni govore njegovim jezikom. I divljaku se i čudjaku se svi govoreći jedan drugome, vrezani su svi ovi što govore Galilejci. Pa kako mi čujemo svaki svoj jezik u kome smo se rodili, Parćani, Miđani, Elamiti i koji žive u Mesopotami, Judeji, Kapadokiji, u Pontu i Aziji, u Frigi, Pamfili, u Egiptu i krajima Libije, blizu Kirine, i došljaci Rimljani, i Judeji, Prozeliti, Hrićani i Arapi, čujemo gde oni govore na našim jezicima o veličanstvenim delima Boži. Mir ti, mudrost. Aleluja, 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 Gospodi. Aleluja, aleluja. Poslednji veliki dan praznika stajaše Isus i povika govoreći: ko je žedan, neka dođe meni i pije. Koji u mene veruje, kao što pismo reče, iz utrobe njegove poteći će reke vode žive. A ovo reče o duhu koga trebaše da prime oni koji veruju u ime njegovo. Jer Duh Sveti još ne beše dat, zato što Isus još ne beše proslavljen. A mnogi od naroda, čuvši tu reč, govoraku: ovo je zaista prorok. Drugi govoraku: ovo je Hristos. A jedni govoraku: zar će Hristos doći iz Galileje? Zar ne reče pismo da će Hristos doći od semena Davidova, iz sela Bitlejema, gde beše David? Tako nastade razdor u narodu zbog njega, pa neki od njih tedoše da ga uhvate, ali niko ne metnu ruku na njega. Dođoše pak sluge prvosveštenicima i fariseima, i on im rekoše: zašto ga ne dovedoste? Sluge odgovoriše: nikada čovek nije tako govorio kao ovaj čovek. Tada im odgovoriše fariseji: zar ste se i vi prevarili? Verovali ko u njega od glavara ili od fariseja, nego narod ovaj koji ne zna zakon, proklet je. Reče im Nikodim, koji mu je dolazio noću i beše jedan od njih: e, da li zakon naš sudi čoveku, dokle ga najpre ne sasluša
i dozna šta čini. Odgovoriše mu i rekoše, da nisi ti iz Galileje, ispitaj i vidi da prorok iz Galileje ne dolazi. Isus im opet reče govoreći, ja sam svetlost svetu, ko ide za mnom neće hoditi u tami, nego će imati svetlost života. Mir ti, blagovesniku. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Za blagoverni Hristoljubivi rod naš i za sve pravoslavne hrišćane. Još se molimo za preosvećenog episkopa našeg Ilariona i za svu Hristu braću našu, svete obitelji. Još se molimo za milost, život, mir, zdravlje, spasenje, pohođenje, oprošta i otpuštenje grehova, slugu Božih braća ove svete obitelji. Još se molimo za blažene i nezaboravne svete patrijarhe pravoslavne, za blagočestive carevi i blagoverne carice, za osnivače svete obitelji ove i za sve do sada preminule, pravoslavne oce i braću našu, koji ovde počivaju za pravoslavne svuda. Molimo za one koji plodove donose i dobro otvore u svetom i svečasnom hramu ovome, za one koji se trude, koji poju, i za prisutni narod koji očekuje od tebe veliku i bogatu milost. Jer si milostivi čovekoljubi Bog, i tebi slavu uznosimo, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Gospode Bože naš koji nam visi... Oglašeni, pomolite se Gospodu. Verni, pomolimo se za oglašene. Da Gospod pomiluje. Da ih nauči reči istine. Da im otkrije evanđelje pravde. Da ih prisajedini svoj svetoj sabornoj apostolskoj crkvi. Spasi, pomiluj, zaštiti i sačuvaj Bože, blagodaću Tvojom. Oglašeni glave svoje gospodine. Blagoslovljen je Tvoje Otca i Sine i Svetoga Duha, sada i u veki u sve vekove vekova. Ti spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvoju. Premudrost. Jer Tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Opet i opet u miru, Gospodu, se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože. Da svakda čuvani vlašću Tvojom, Tebi slavu uznosimo, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, i u vekove vekova. Sposobnije sjelstvo Tvoga svetoga duha da obuča blagosveštenstvo, prezvao svetu presudu Tvoju i
sve što desi, sve te prečite telo, te prečite krv, jer te prilazi preko naše glavu, sve molim te sam. Na krem lice tvoje mene je to odbacio deset tvoje, nego ne dostoji da ti ja grešni i nebostan sluga tvoje prinesem ove darove. I si ti koji prinosi, koji se prinosi, koji prima i koji se razdaje Hriste Bože naš, i tebi slavu odnosimo sa bespočetnim tvojim ocem i presvetnim i blagim i životnim tvojim duhom, sada i u vekova vekova. Amin. Gospode Bože naš, ti se sveti od mene, će primiti cara svim kazdovskim sredom i praćeno galilujem i galilujem. Blagoslovljeni pravoslavni rod naš,
ktitore i priložnike ove svete obitelji, da pomene Gospod Bogu carstvo svome. Svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Arhijerejstvo tvoje, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Svjatješeg patrijarha i oca našega Irineja, visoko preosvećen arhijepiskope, mitropolit i episkope crkve Božije, i sav svešteni klir, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svagda, sada i uvek, i u vekove vekova. Sada i uvek, i u vekove vekova. Bratstvo svete obitelji ove, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, sve bolesnike, paćenike, sužnje, izgnanike, trudnice i dojilje, porodilje, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, bolesne sluge Božije, igumana Justina, protorija Trandafira, monahinju Evdokiju, Dejanu, Veru, Anku, Simeonu, Lazara, Snežanu, sve one pomenute na svetom predloženju, sve one za koje se molimo, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, dušu novo predstavljeno sluge Božje, protosinđel Artemija, Skigumani, Anastasije, Jerea, Milorada, sluškinje Božje Bosiljke i svih onih pomenutih na svetom predloženju i svih onih za koje se molimo, da pomene Gospod Bogu carstvu svome svak, da sada i uvek ove vekova, sve one koji se trude oko svete obitelji ove, sve one koji pevaju, sve današnje svečare, vas i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svak da sada i uvek ove vekova. Arhijerejstvo tvoje, da pomene Gospod Bogu carstvu svome. Zakonstvo vaše, pomene Gospod. Zakonstvo vaše, pomene Gospod. Zakonstvo vaše, po dobroti svoje Gospode, čujem dobro se i onu, neka se podignu za Jerusalimske, onda će ti biti mirno žrtve pravde, prinosi žrtve paljenice, tada će meti na žrtvenik tvoj te oce. Pomenite, braće, služite. Duh Sveti, doći će na tebe, sila svevišnji, pomenit ćeš, pomene nas grešno, vrati Gospod. Pomenite, Bogu carstvu, sve svak za sad uvijek i uvek, amin. Predložene časne darove Gospodu, da prinosimo darove duhovne žrtve za ovaj sveti hram i za one koji sa verom po Božoš i strahom Božim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo. Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti, teskobe, Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Sav dan, savršen svet, miran i bezgrešan od Gospoda, molimo. Podaj, Gospodi. Anđela mira, vernog vođu, čuvara duše i tela naših od Gospoda, molimo. Podaj, Gospodi. Oproštaj i otpuštenje grehova i sagrešenja naših od Gospoda, molimo. Podaj, Gospodi. Ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju da provedemo od Gospoda, molimo. Podaj, Gospodi. Kraj života našega da bude hrišćanski, bezbolan, nepostidan, miran. I da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu, molimo. Podaj, Gospodi.
Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu, vladičitu našu, Bogorodicu, uvek Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe, jedni drugi, sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Milosrđem jedinorodnoga sina Tvoga, sa kojim si blagosloven, sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Mir svima. O jedni druge, da bismo jednodušno ispovedali. Stojmo smerno, stojmo sa strahom, pazimo da sveti prinos u miru uznesemo. Blagodat Gospoda našega Isusa Hrista, ljubav Boga i Oca i zajednica Svetoga Duha, da bude sa svima vama. I sa Duhom Tvojim. Gore imajmo srca. Zablagodarimo Gospodu. Tvoj Sin i Duh Tvoj Sveti. Ti si nas iz nebeća privu bića, kad smo otpali, podigao si nas opet i nisi odustao, da sve činiš dok nas nisi uzdano nebo dar od carstva tvoje buduće. Za sve to mi blagodarimo tebi, jedinorodno Sinu Tvoj Duh Tvoj Svetome. Za sva znanja i neznana, vidjeli ne bih dobro činstva koja si nam učinjena. Blagodarimo te za ovu službu koju izvoli da primiš iz naših ruku, iako preto je stoje hiljad arhanđel bez branđela, hirovim i serafim i šestu prijem novog prilesti koji lebde. Pobedničku pesmu
pojući, kličući, uzvikujući, govoreći. Sa ovim blaženim silama čovjek je vladi koji mi kličemo i govorimo svet, jesi i presvet, stijeli brate tvoje sine za ovaj svet. Svet jesi i presvet i uračanstva je slava, da ti si tako zavolao svega, si sina svog i da ga ono dao, da svaku veru njega ne pogine, nego da ima život večni. On došaše i skonši sad domu tvoje spasenje za nas, u noći koje beše predam, upravo samoga sebe predam za život svetom, za što gledam svoj svet i prečiti neporuče ruke, da blagodari i blagoslovi, osveti, prelomi i dadu svoj svetim mučenicima i apostolima rekao. Primite, jedite, ovo je telo moje, koje se za vas lomi na otpuštenje grehova. A tako isto čašu po večeri govoreći. Pijte iz nje svi, ovo je krv moje novoga zaveta, koje se za vas i za mnogi izliva na otpuštenje grehova. Sve se dakle spasujem za zapoj svega što se nas radi bilo, krsta, grova, trigeno vaskrsenja, uzlaska na nebesa, sve bez desne strane i drugi slavnog dolaska. Tvoje, o tvoji, tebi prinoseći zbog svega, i za sve. Gospode, koji su treći kao sakrosnovni svojni spostav, presvete Bože svoj njega blagima dobro, novi nas koji se molimo. Srce čisto sazdu imene Boži, duh pravo zlovi meni. Gospode, koji su treći kao sakrosnovni svojni spostav, presvete Bože svoj njega blagima dobro, novi nas koji se molimo. Ne odbacim od lica Tvoga i Duha Tvoga Svetoga, ne oduzme od mene. Gospode, koji su treći kao sakrosnovni svojni spostav, presvete Duha svoj njega blagima dobro, novi nas koji se molimo. Još ti prinesi mi što nas koji se molimo, tužno molimo te prizije. Častnim telom Hrista Tvoga. Amin. Blagoslov vladiku svetu čašu. Našu čašu, častnom krvu Hrista Tvoga. Amin. Blagoslov vladiku oboje. Duši duhom tvojim svetim. Amin, amin, amin. Gospod, već carstvo sam svakdje sve uvijek i uvijek. Da ove svete tajne bude nam ako se pričešću na trezvenost duše, puštenje greha na zajedcu duha Tvoga svetoga, na ispunjenje carstva nebeske i nesmjelost prema tebi, jedna su i jedna su. Još ti prima sam svoju su službu za preminu veri, pravoce, oce, patrijarhi, proroke, apostole, propovjednike, veđerske mučenike, ispovjednike, podvižnike i za svetove pravednike preminu veri. Osobito za presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju. Za svijetog Ivana, proroka, prebiti Hristu, za svijetu slavni, svijetu napustu, za svijetu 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 slavni, svijetu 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 nas vodi, po meni sve preminu nadmjeru, svijetu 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 svijetu
Najpre pomeni Gospode, najsvetije patrijarha našega Irineja i daruj ga svetim tvojim crkvama u miru, čitava, časna, zdrava, dugovečna i da pravilno upravlja rečju istine tvoje. Još pomeni Gospode, preosvećenog episkopa našeg Ilariona i daruj ga svetim tvojim crkom miru, čitava, časna, zdrava, dugovečna i da pravilno upravlja rečju istine tvoje. Pomjani Gospodi, preosvješenjejšago arhijereja našego Ilariona, prinosjašago svjatija Darisija, Gospode vi Bogu našemu, ozdraviže i spaseni roda našego, i ovsjeh, i zavsja, i ovsjeh, daj nam da jednim usima i jednim srcem slavimo i pevamo prečasno i veličanstveno ime Tvoje, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. I da budu milosti velikoga Boga i spase našega Isusa Hrista sa svima vama. Da prinesene i osvećene časne darove Gospodu se pomolimo. Da čovjek duhovnoga ispošti nam za to božansku blagodat i dar Svetoga Duha, pomolimo se. Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti, te skobe, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi pomiluj. Sav dan, savršen svet, miran i bezgrešan, od Gospoda molimo. Anđela mira, vernog vođu, čuvara duše i tela naših, od Gospoda molimo. Oproštaj otpuštenje grehova i sagrešenja naših, od Gospoda molimo. Dobro i korisno dušama našim i mir svetu, od Gospoda molimo. Ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju da provedemo, od Gospoda molimo. Kraj života našega da bude hrišćanski, bezbolan, nepostidan, miran i da dobar odgovor damo na strašnu Hristovom sudu, molimo. Izmolivši jedinstvo, vere i zajednicu Svetoga Duha, sami sebe i jedni drugi, sav život svoj Hristu Bogu predajmo. I udosto nas, vladiko, da smelo i neosuđeno smemo prizivati Tebe nebeskoga Boga, Otca, i govorite.
Tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Glave svoje Gospodu priklonimo. Pred nama, razdeli svima nama dobro. Svakom vremenu njegove potre, koji se onaj po tvoje putu sa putnici zaju bolesne lekaru duša i tela naša. Blagodaću i milosrđem i čovekoljubljem jedinorodnoga sina tvoga, sa kojim si blagosloven, sa presvetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i uvek, ove vekova. Tu, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, sveto obitelje, što svoj se presu slave carstva svog i dođe nas ostaje, što ti koje s Otcem sediš gore, i ovdje si nevidljivost nam i udostojna, da nam svom moćom rukom predaš prečno telo, svoj prečno krv, a preko nas i svemu narodu. Molim pomirano pravostanje se grešenja moje potimično i nekotično, učinjena reču da vam svesno i nesvesno dostojno se dosuđeno pričastim, prečistim tajnama tvojim na otpuštenje grehova i na život večni. Amin. Primi me danas, Sine Bože, za pričasnika tajne večne tvoje, neću kazati tajnu neprijateljima tvojim, niti ću ti dati cene kao Juda, već kao razmenik, ispovedam te, umeni me, Gospodu, carstvo tvome, neka mi pričešćivanje svetim tajnama tvojim, Gospode, ne bude na sud ili na osudu, večno isceljenje duše i tela. Amin.
i ljubavlju pristupite. Sestre, sad ćete pristupiti svetom pričešću na dva mesta, sa jedne i sa druge strane. Nafora je ovde u sredini. Kako se pričešćujete, tako idite prema sredini da dobijete naforu nakon svetog pričešća. Svi oni koji su se pripremali za sveto pričešće neka pristupe, takođe deca koja su krštena i koja ništa jutros nisu jela niti pila, mogu da se pričeste. Za decu ne važi post kao za odrasle ljude. A zdravlje na spasenje. Kako ime? Dođite za naforu, posle prisvješće dođite ovdje da uzmete naforu. Kako? Ili su voda? Samo ko nije. Priči, ja ću to Samo bi ko nije poslijao. Ej, tenca, tenca može, za djecu može. Ne pišite na prošle djece. Sada smo na Gomera. Nastađe svoje. Vidimo sve ti sini, prijavno duha nebesavo, ovdje dobro vjeru istinuju, nerazljene i trojice, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Yeah.
te besmrtne nebeske i životvorne strašne Hristove tajne, stojići smerno dostojno za blagodarino Gospodu. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože blagodaću svojom. Izmolivši sam da savršen svet miran i bezgrešan, sami sebe i jedni drugi i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Tebi je Bog slavi. Podarimo te duše naše što si nas i u današnji dan udostojao tvojih nebeskih i besmrtnih tajni. Ispravi put naš, utvrdi sve nas u strahu tvome, čuje život naš, učvrsti korake naše. Molitvama i moljnjima slavne Bogorodice i prisne Djeve Marije i svih sveti tvojih, jer si ti osvećenje naše i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova. Blagosljenš one koji tebe blagosilju, svećiš one koji su tebe uzdaju, Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova. Osloven jesi Hriste, Bože naš, Bože premudri, domaci javljaj, mi poslavim duha svjata. Savršeno redi zemlje za proizvodi raznovrsne plodove za upotrebu i hranu našu, pijica od godnih odnegovanih u raskoši, pisan, svedobri care, blagoslovi semenje ovo sa raznim plodovima i u sveti verne koje budu jeli od njega, i u sluge tvoje prinesuš ovo tebi, u slavu tvoju, i u spomeni. Molitvama prečite vladeti naše Bogorodice i Hristu Djeve Marije i svi sveti tvoji, jer ti blagoslijaš i osvećaš sve i sva Bože naš, i tebi slavu uznosimo, bespočetnom Otcu, sa jedinorodnim Tvojim Sinom i sve svetim i blagim i životvorim Tvojim Duhom, sada i u vekove vekova. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino, jer si svet svakda sada i u vekove vekova. Gospode Bože naš, ovo Ti prinosimo u slavu i čast cijela svetoga svetoga Duha, čiji molitvama, Gospode, primi žrtvu ovu i pomiluj nas. Amin. I Sina. Amin. I Svetoga Duha. Amin. Sada i uvek i u veko, veko. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sad i uvek i u vekova vekova. Amin. Iže dobre stradaše, slovaše i vjetja, molite sjako Gospodu, pomilovati za duša našim. Slava Tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikov radovanije, iže propovje Trojica je
jedinosušnaja, i za jelikonjeva imje vočevje, i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka, vostok imja jemu, jego že veličaju, že njemu oblažaje. Slava Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu, molitvami apostolov milostive, očisti množestva sogrešeni naših, i nije i prisno i vo vjekova min. Molitvami Bogorodici milostive, očisti množestva sogrešeni naših. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši, pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za sve blagočestive i pravoslavne hrišćane. Još se molimo za preosvećenog episkopa našeg Ilariona. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za svu braću i za sve pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo i za svetu obitelj ovu i za ovaj sveti hram, za sve današnje svečare i za sluge Božje, Dušana Dušicu, Dobrosava, Ilinku, Jelenu, Mariju, Teodoru, Janu, i za milost, život, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si milostivi čovekoljubi Bog, i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Braćo i sestre, srećan praznik. Domaćini danas na slavu manastiru Svete Trojice su bile sestre Jelena i Marija iz Knjaževca. Čestitamo, zahvaljujemo. Da li se neko javio za domaćina za narednu godinu? Evo, sestra, Bojana. Sestra Bojana iz Knjaževca. Spojite onako, poljubite zajedno. Ti ste posredni. Znamo blagoslov za narednu godinu. Dvojče, kako si ti završen? Kako? Magdalena. Budi ime gospodine. Budi ime gospodine. Svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Slava tebi, Hriste Bože, nado naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i nije i prisnoj u vijek i vjekova mi. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Vladiko svjati, blagoslovi. Hristos istiniti Bog naš, koji u vidu ognjenih jezika nis poslao sa neba, presveto duha, na svoje svete učenike i apostole, molitvama prečiste svoje matere i svih sveti, da nas pomili i spase kao blagi čoveko ljubi. Amin. Spasi Hriste Bože i pomiluj, amin. I
Отца наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Молитвама Светог Владике наше, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Благословен Бог наш, свагда сада и увек, и увекове векова. Господи, за Тебе услышим я, услышим я, Господи, Господи, возва početni, nevidljivi, nedokučljivi, neispitljivi, nepromenljivi, nepobedljivi, neizmerni, nezlobivi Gospode, Ti jedini imaš besmrtnost života, Ti živeš u svetlosti nepristupačnoj, Ti si stvorio nebo i zemlju i more i sve što je na njima. Ti svima daješ pre nego što te mole, Tebi se molimo i Tebe molimo čovekoljubivi gospodaru, Oca, Gospoda i Boga i Spasa našeg Isusa Hrista, koje radi nas ljudi, radi našeg spasenja sišao s nebe i ovoplotio se od Duha Svetog i Marije Prisno Djeve i preslavne Bogorodice koje najpre učaše reči, a zatim i delima potvrđivaše, kada pretrpe spasonosno stradanje, on naredi nama smernim i grešnim i nedostojnim slugama Tvojim, da mi, prikloniši glavi i kolena, prinosimo Tebi molbe za, molbe za svoje grehe i za ljudske neznanja. Ti sam mnogo milostivi čovek u ljubče, usliši nas kad god te prizivamo. Naročito pak u ovaj dan pedesetnice u koji po vaznesenju Gospoda našeg Isusa Hrista na nebo i sedanju s desne strane Tebe, Boga i Oca, posla Svetoga Duha na svoje svete učenike i apostole i koji stade na svakog od njih i napuniše se svi neizrecive blagodati njegove i govorahu na drugim jezicima velika dela Tvojih proricahu. Sada usliši nas koji Ti se molim i opomeni se nas ništavnih i osuđenih i povrati iz ropstva duše naše imajući Tvoje milosrđe koje se za nas moli. Primi nas koji pribegavamo Tebi i vapijemo. Sagreši smo, Tebi smo odani još od utrobe majke svoje, Ti si Bog naš. Ali pošto u sujeti iščileše dani naši i mi izgubismo pomoć Tvoju, liši smo se svakog opravdanja. No oslanjujući se na Tvoju dobrotu mi molimo, grehe mladosti naše i neznanja ne spominji i o tajni grehova naših očisti nas. I ne odbaci nas u dan starosti, kad iznemogne snaga naša. I ne ostavi nas dok se u zemlju ne vratimo. Udostojno se Tebi povratimo i saslušaj nas nishodljivo i blagodatno. Za bezakonje našu uzvrati nam dobrotom Tvojom. Mnoštvo grehova naših protivstavi bezdan milosrđe Tvog sa svete visine svoje poglede i Gospode na narod ovaj koji očekuje Tebe obilnu milost. Poseti nam dobrotom Tvojom. Izbavi nas od nasilja đavoljeg. Utvrdi život naš Tvojim svetim i sveštenim zakonima. Anđela vernog čuvara dodeli narodu Tvome. Saberi se u carstvo Tvoje, pode oproštaj onima što su Tebe nadaju, oprosti grehe i njima i nama, očisti nas dejstvom Svetoga Duha, uništi zamke, vražije protiv nas,
Molite vam, Svete Bogorodice, Isus Sveti, koji te pamti veka, ugodili. Gospodi pomiloj, Gospodi pomiloj.